نحيد أبدا لن نحيد عن خطى الإيمان دربنا درب قوي دربنا درب قوي بالهدى القرآن سائر في طريق الحق يا جند الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وبعد. Ovo je naše šesto izlaganje iz ovog našeg mini ciklusa govora o bitci na Uhudu. Prošle hefte, odnosno ne tamo hefte, mi smo govorili o događajima vezanim za pogibije nekih ashaba nakon onog naleta konjice Halida ibn Walida, koji je prošao iza brda Ajnein i udario muslimane s leđa. Pa smo kazali da je tu život izgubio Musab ibn Umair, da je Hamza ibn Abdel Muttalib preselio, kazali smo da je Hanzala preselio, da smo rekli, jesmo još, šta je specifičnost Hanzaline pogibije? Kako? Da, da je Hanzala bio friško se oženio i da je ujutru izašao na bojno polje, a bio je džunub. Nije stigao da se okupa. I da su ga meleci ogasuli, odnosno je preselio tako i da su ga meleci ogasuli. Spomenuli smo i Kuzmana. A šta smo rekli za njega? Kako? Ne, to je Muhajrik. Muhajrik. Kako? Ne, to je Usairim. A? Kuzman. Kako? Da, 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 da. Kazali smo da je Kuzman bio od onih koji su se vratili u Medinu zajedno sa Abdullah ibn Ubej ibn Selulom, pa da su ga žene iz njegovog plemena bodrile, odnosno kazali, jel, kukavica se ako si pobjegao s bojnog polja, pa se on vratio i borio žestoko. Ali borio se da pokaže svoju hrabrost, a nije bio iskren ima Allah. Ashabi bili zadivljeni njegovim nastupom na Uhudu. A onda poslanik sa sallam kazao, on je u vatri. I vidjeli smo kako je skončio. Da nakon što je ranjen, sam je sebi oduzeo život. Uzvršio samoubistvo. I zbog toga je, jel, a i zbog vjerojatno njegove pokvarene namjere, na kraju poslanik sa sallam i kazao za njega ono što je kazao, da je u džahennemskoj vatri. A poslije toga smo spomenuli i slučaj šta je bilo s poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Da su ga ashabi štitili, da je oko njega bilo sedam ensarija i dvojica muhađira. Koja su to? A? Koja dvojica? Jedan. Kako? Sa'd ibn Abi Waqqas i drugi? Talha ibn Ubejdillah. Talha ibn Ubejdillah. To su bila dva borca koja su stala uz poslanika sallallahu alaihi wasallam kao njegovi lični čuvari. Kao njegovi lični čuvari. Vidjeli smo da su neprijateljski borci uspjeli da se približe skroz poslaniku sallallahu alaihi wasallam. Među njima Abdullah ibn Kamije, koji je čak uspio da rani poslanika sallallahu alaihi wasallam. Znači, nanio mu je rane, odnosno ranjavanje se desilo na Uhudu. Da je poslanik sallallahu alaihi wasallam zadobio udarce u svojemu barak plemenito lice i da se krv slijevala niz njegovo lice i niz njegovu bradu. Odnosno da ga je Abdullah ibn Kamije uspio udariti čak u glavu svojom sabljom, a da je njegov šljem kojeg je poslanik sa osim imao na svojoj glavi ublažio taj udarac, a u isto vrijeme da je Talha ibn Ubejdillah uspio da ga zaštiti. I tu smo se negdje otprilike i zaustavili. Kad spomenih ovo ranjavanje poslanika sallallahu alejhi ve sellem, da vas upitam, je li vas strahove korone? A? Jeste? Strahate korone? Šta nam je činit u pogledu? Prvo da vas pitam, jel mislite da je prijetnja, odnosno ova sva fajka koja se digla, je li stvarna ili imaginarna? A, kako raz? Pola, pola. A, to je mudar odgovor. Jel, pola, pola, sad ni tamo ni vamo, sad ne znamo šta je. Kako trebamo postupiti? Imamo li mi negdje u islamu, u Kur'anu, u sunnetu, nešto slično, odnosno koji je to recept, kako bismo mi muslimani trebali da postupamo u takvim situacijama? Ima li nešto u Kur'anu, ima li nešto u sunnetu poslanika sa sallallahu alejhi ve sellem? Ima onaj Omer,
To je već konkretno vidjela, kad se pojavi nešto i kad znamo da jest, tako bi ovi postupili da se pojavi, jel? Da bi nas sve stavili u karantin, to oni rade i sad. A? Međutim, šta kad se desi nešto poput ovoga, da se proširim ili kazali nešto, ovo je nalik na, vidjela se da ljudi uspančuje se, a? Da počnu da kupuju robu, da skladište i tako. Ima u Kur'anu recept za ovakve stvari. Ukratko. Kad je Musa alejhisselam, odnosno halal, njegov narod, Benu Israil, kad su čuli strašnu vijest koja je skovana na dvoru faraonovom, a faraon odlučio, kale se nukatilu ebnahum, a nestahi i nisahum, a ina fokahum kahirun. Ubijat ćemo njihovu mušku djecu, odnosno klaćemo i mušku djecu, ostavit ćemo žensku djecu u životu. A mi to možemo jer smo mi jači od njih, odnosno mi imamo vlast. Zamislite kad su sinovi Israilovi čuli ovu prijetnju, ovo je bila stvarna prijetnja. Zašto stvarna? Pa prvo, faraon je to već jednom radio. Klao njihovu djecu već jednom. Drugo, on ima snagu, ima moć, ne šali se. Znači, oni nemaju ni trunku sumnje da je ova prijetnja stvarna. A njih je mnogo sinova Israilovih, ali njihove djece, čeljad, ima ih puno. I faraoni sad kaže, slušajte, sad ćemo mušku djecu pobiti. I to je sad ta, recimo, epidemija ispred. A? Kao recimo kod nas, ovo sad korona. A? Šta da radim? Šta su sinovi Israilovi uradili? Benu Israil otišli kod Musa alejhisselam. I kazali mu tako i tako. Faraon je nanijetio da pobije nam djecu. Šta ćemo? Kale Musa li kaumihi ista'inu billahi wasbiru. Musa, onako pribran, bez imalo panike, nudi im rješenje. Koji je Kur'an u formi Allahov govora ovjekovječio za vijeke vijekova da ostane među dvije korice mushafa. Da bude i za nas to recept i lijek. Šta im kaže Musa? Prva stvar, od Allaha pomoć tražite. Ovo je to nikad zaboraviti. Dva, isbiru. Strpite se. Innal arda lillah, kaže Musa dalje. Ova zemlja, sve što je na njoj i svi ljudi koji kroče njome, svi su Allahovi. I svime upravlja samo Allah. Iako ovo čudno zvuči ljudima, dobro, to znamo. Tamam, ponavljaj to sam sebi. Allah upravlja situacijom. Allah nas je ovdje stvorio, zapamti jednu stvar. Ljudi ne mogu ništa uraditi bez Allahove odredbe, niti mogu napraviti neku ogromnu štetu da Allah to prethodno nije odredio i da Allah ne zna da se desi. Budi miran. Ne može se desiti nikakva epidemija koja će nas sve pobiti. Nema tog ništa. Nema nikakvi tamo nuklearni ratova koji će nas sve potamanuti. Budi rahat i miran. Allah upravlja situacijom. To što ja i ti gledamo na medijima i tako, batali to, to ti servira i ti to moraš jesti jer ti to servirao. Da ti servira nešto drugo, ti to je. A? Jer znaju oni kako radi ljudska psiha. Davno su ljudi to istraživali. Primjer ću ti navesti jedan, ne bi da odemo daleko. Za vrijeme Drugog svjetskog rata, Hitler, koji ima mnogo onih svojih podanika i mnogo oficira, generala i svega, neki koji su mu iskazali neposlušnost i koji su postupali suprotno njegovim naređenjima, on je odlučio da ih kazni. Te oficire. Kazna je bila sljedeća. Gasna komora. U svakog od njih, u gasnu komoru i tu ćeš skončiti. I oni mu kažu, prije nešto ga ubaci tu, tako i tako. Sad ćemo pustiti, jel? Otrovni plin koji će te ubiti. I ubaci čovjeka u ruku. Ni u jednu gasnu komoru nisu pustili plin. Nego su pustili nešto drugo. A? Paru, običnu. Da li da kapa voda, iste cijevi. Većina oficira pomrla. Oni koji nisu pomrli, poludili. Pitam vas ja, zašto su umrli? Zašto su, šta ih je ubilo? Zbog čega su poludili?
podsvijest njihova, strah ih ubio. Prijetnja nije bila stvarna, imaginarna. Ali kad ja kažem nešto i ti mi povjeruješ, ostatak odradi tvoja psiha i uništi te. Strah je vrlo moćna emocija. Zato mi u islamu, gledaj, imamo recept. Musa, ali i sada onako hladno, fino, polako, smirno, kaže im, innel arda lillah, zemlja je Allahova, o ljudi, nemojte misliti da ovaj faraon nešto može, Allah će ga spriječiti, ne skirajte se. Kako, ne znam, Allah će ga spriječiti, i spriječuje. Čak kad su izašli na otvoreno more, znači došli more ispred njih, faraon iza njih, فَلَمَّا تَرَاءَ الْجَمْعَانِ قَالَ أَصْحَابُ مُوسَى إِنَّا لَمُدْرَكُونَ. Kad ih je faraon sad gonio poslije, da ih dokusuri, i oni došli do mora, iza njih faraon, i oni ga vide, ide s vojskom na njih. Kažu ovi koji su bili sa Musaom, إِنَّا لَمُدْرَكُونَ, gotovo je, sustići nas, pobići nas sve. Ali tu je Musa. Kaže Musa, كَلَّا, nikada. إِنَّ مَعِيَ رَبِّي سَيَهْدِينَ, sa mnom je moj gospodar, on će nam izlaz pokazati, dat, ne skirajte. I tako je bilo. Uvijek je tako. Ovo bilo pre nekoliko hiljada godina, danas isti gospodar je živ. Isti gospodar koji je spasio Musa i njegov narod i dan, dana, isto, sve, ništa se nije promijenilo. Zato nemoj da skirate, nemojte paničiti. I nemojte vjerovat svemu što vam se servira na ove medije. Nego šta? Kur'an. Istainu billah, od Allah pomoć tražite. Šta god. Ako slučajno te nešto izadesi od musibeta, pa znaš dobro da je dunjaluk takav. A? Ladhi halaka al-mauta wal-hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amela. Allah je taj koji je stvorio smrt i život da nas iskuša ko će ljepše i bolje raditi. Ništa više. Samim tim, ako me nešto zadesi, ako te nešto zadesi, esver, strpi se. Jer je nagrada za one koji se strpe kod gospodara svjetova za garantom. I na kraju znaj, ovaj ajet se tako i završava. Innal arda lillah yurithuha man yasha'u min ibad. Wal aqibatu lil muttaqin. A konačni kraj, sretni kraj i završetak pripada bogobojaznim. Tako kaže gospodar svijetu. Zato ti i ja nemamo nikakvog razloga da se plašimo, nemamo nikakvog razloga da paničimo, nego možemo da uživamo u izučavanju sire poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A pitanje na kojem smo ja i ti prošli put se zaustavili bilo je, zar Allah nije štitio poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Kako je ranjen? Tri puta kazao se ranjen poslanik sallallahu alejhi ve sellem na Uhudu. Dobro, zar ga Allah nije zaštitio? Da li ga Allah zaštitio na Uhudu? Imamo hadis jedan kod Buhari u njegovom sahihu od Sa'd ibn Abi Waqqasa koji nam kaže sljedeće. Vidio sam poslanika sallallahu alejhi ve sellem na dan Uhuda. Dva čovjeka su bila ispred njega. Bili su obučeni u bijelo i borili su se kao što ja nikad nisam vidio da se neko tako može boriti. Nisam ih vidio nikad prije Uhuda, niti sam ih vidio poslije Uhuda. Ovo je hadis kod imama Buhari u njegovom sahihu. Mi znamo naravno da su bili šta? Meleki. Znači ovo su bili meleki koje Allah poslao da zaštite poslanika sallallahu alihi wasallam. Dobro. Jer moguće da ga meleci nisu mogli zaštiti da ne bude ranjen? A? Su ga mogli zaštiti da ga ne ranje niko da bude poslanik sallallahu alihi wasallam zaštićen? Moguće, mogu su ga zaštiti, ali tako je Allah odredio da on bude ranjen da bismo ti i ja naučili lekciju. Poslanik sa osam je ranjen, jest, da bi došla lekcija jaka do nas. A ta lekcija glasi, وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ. A Muhammed je samo Allahov poslanik. Muhammed, a nije božanstvo. Muhammed nije Bog. Muhammed pri sebi nema božanske osobine. Muhammed ne zaslužuje da mu se ibadet čini i da ga se obožava. Nego vidite da je Muhammed šta? Krvari. Muhammed jest najodabranije stvorenje. Muhammed s.a.v. jest najbolji čovjek. Jest, bez premca. Ali u isto vrijeme
moraš znati i ovo jako bitna lekcija, da je čovjek, da je poslanik. Zato nam Allah to i potvrđuje u Koranu. I zato se dešavalo i stvari koje se dešavale. Da se ne bi pojavili, a pojavili su se, nažalost, tako. Koji su poslanika sa selem uzdigli na mjesto koje on nije ni tražio, niti mu to mjesto pripada. On sam za sebe kazao, la tatruni kematrati nesara i sebne merijem, nemojte me pretjerano hvaliti i uzdizati. Kao što su to uradili kršćani sa Isavom, sinom Merijeminim. Nego kažite, abd, wa rasul, Allahov rob i Allahov poslanik. I to je ono kako ga Allah u Kur'anu oslovljava i to je ono kako mi vjerujemo. Da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam samo Allahov poslanik, najodabraniji Allahov poslanik, najbolji čovjek koji kroči od nalukom, ali da je u isto vrijeme on samo rob gospodara koji je živi i vječni i nikad ne umire. Musa ibn Umeir, spomenuo sam ti njegovu pogibiju, on je sličuje poslaniku sallallahu alaihi wa sallam fizički, znači konstitucijom fizičkom, naliko je poslanik sallallahu alaihi wa sallam i nosio je odjeću na dan Uhuda sličnu poslaniku sallallahu alaihi wa sallam. Onog momenta kad je ubijen, a navodi se u predajnoj da ga je ubio Abdullah ibn Kamije, da je povikao ibn Kamije, ubio sam Muhammed. Ubijen je Muhammed. I da se ta vijest proširila poput među i muslimane i među mušrike. Da je Muhammed ubijen. I izazvala efekat i kod jednih i kod drugih ta vijest. Što se tiče mušrika, kad su čuli ovo, Muhammed je ubijen, opao je njihov borbeni žar odmah. To je to. Zbog toga smo i došli. Došli smo u Medinu da njega ubijemo. Jer on je glavni. Ako njega smakne, to je to. Ovi će se razbježati poslije. Riješili smo stvar. Pa je njihov borbeni duh odmah splasnu. Jer nemoj potrebi što se bori. Ali je problem bio što i kod muslimana se desilo nešto slično. Da i muslimani kad su čuli ovu vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ubijen, mnogi od njih su sjeli, demoralizirali se, odložili svoje sablje. Nisu više vidjeli svrhu da se bore. Enes ibn Nadr el-Ansari je prošao pored jedne skupine ashaba koji su upravo bili čuli vijest da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem navodno preselio, da je ubijen. I oni su bili, odložili svoje oružje. Pa ih je Enes ibn Nadr upitao, zašto se ne borite? Bitka još traje. Kažu mu, zar nisi čuo da je poslanik sallallahu alaihi wasallam ubijen? Enes im je tad kazao, ako je Muhammed ubijen, onda znajte da gospodar Muhammedov je živ i nije ubijen. A ako je zaista on poginuo, onda i vi ustanite i vi poginite za ono za što je on poginuo. Koja vam je svrha da živite tek tako? Ustanite i vi založite svoj život za ono za što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem založio svoj život. A nakon toga Enes ibn Nadr, kad je vidio Sa'd ibn Mu'aza tu na bojnom polju, kazao mu, o Sa'de, ja zaista osjetim miris dženneta iza ove planine, gospodaru moj, oprosti mojim saborcima, mojim braći muslimanima, što nisu uspjeli, što smo misleći da je poslanik sam preselio, da su poraženi. A što se tiče Kurejša, ja s njima nemam ništa, odnosno ja se odričem onoga što su oni uradili. Nakon ovoga, Enes ibn Nadr se bacio među neprijateljske borce i borio se dok nije poginuo, bio je toliko izranjavan da njegovo tijelo nisu mogli prepoznati, jer njega nisu mogli razkopati na bojom, nisu znali ko je. Na kraju kad je preselio, nisu znali čije je ovo tijelo. Eto, toliko je bio izranjavan, znači u glavu skroz, njegova sestra ga je poznala po jagodicama njegovih prstiju, jel? Sestra ga poznala po rukama njegovim, jel? Da je ona znala ga od malena i znala da su to njegove ruke, pa su znali da je to Enes ibn Nadr. U pogledu njega i njegovog slučaja, Allah je objavio ajet minel mu'minine rijalun sadaku ma'ahadu Allahe alejhi.
Ima vjernika koji ispunjavaju zavjet svoj kojeg su dali Allah. E to je on bio. فَمِنْهُ مَنْ قَدَا نَحْدَهُ. Ima ih koji su poginuli i ima ih koji to čekaju. E ovaj ajet je objavljen u pogledu, odnosno u povodu smrti Enesa ibn Nadra. Nakon ovoga, ovih događaja koji su se odveli podno brda Uhud, ashabi već polako se uspinju ka planini gdje je poslanik sallallahu alaihi wasallam. Jedan od prvih koji su došli gore bio je Ka'b ibn Malik. Ka'b ibn Malik prepoznao poslanika sallallahu alaihi wasallam, vidio da je poslanik sallallahu alaihi wasallam živ i odmah počeo da uzvikuje glasno. Poslanik sallallahu alaihi wasallam ga smirio, ne govori to, a nekada, šuti. Zašto? A poslanik sallallahu alaihi wasallam primarna meta njihova. Ako se čuje da je tu i da je živ, nasrnče na njega. Poslanik sallallahu alaihi wasallam da se zaštiti. Pa je smirio Ka'b ibn Malika koji je skinuo svoj zaštni oklop tu. Vidiš da je poslanik sve ranjen. Prvo se prepao spavno za njegov život. Skine sa sebe svoj oklop i stavi ga na poslanika sa sebe. Još jedan oklop spavno. Poslanik sa sebe. Ka'b ibn Malik posle toga ranjen nekoliko puta. Nimao nikakav oklop. Tako da ga svaka koja je strijela tu, ranula je. Ali je htio da zaštiti poslanika sallallahu alaihi wasallam. Sad se već vijest širi o tome da je ipak poslanik sallallahu alejhi ve sellem živ i sve više ashaba hita ka mjestu na kojem se nalazi poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Prema njemu je tu u toj sad skupini biće i negdje oko 30 ashaba, toliko ih se može nabrojati, jel? Nalaze se njihova imena u knjigama raznim, da je oko 30 već došlo do poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga sad štiti. Ebu Bekr radijallahu ta'ala anhu priča svojoj kćerci Aiši radijallahu ta'ala anha. Kada su ljudi žurli ka poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, jel, gore uspinju se, kaže Abu Bakr, vidio sam da jedan čovjek brani poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jel, posebno. Jel, da jedan čovjek razlikuje se od ostali. Pa sam kazao Allahu daj da to bude Talha. Jel, nek to bude Talha. Dok sam išao ka gore, jedan čovjek je projurio poput pored mene jako brzo. Jel, Ebu Bakr ide, stariji je Ebu Bakr čovjek spavno. Ebu Bakr Sidik je stari insan. Ovdje u ovom momentu ima blizu preko 55 godina Ebu Bakr Sidik. Pa je ovaj čovjek projurio kraj njega, jel, brže prošao pored njega, a to je bio Ebu Ubejde Amer ibn Džarrah. Ebu Ubejde Amer ibn Džarrah. Sad kad su došli do njega i kad su vidjeli da je poslanik sa oseljem ranjen, vidjeli su da u njegovom licu, jel, ispod njegovog zaštitnog oklopa, odnosno te njegovog šljema, nalazi se vrh strele, jel, strela koja ga je pogodila u lice. Ebu Bakr Sidik je pokušao da izvadi tu strelu koja se zaglavila među zuba poslanika, jel, probila mu obraz i zaglavila se. Teško ranjavanje. A onda Ebu Ubejde Amir ibn Džarrah kazao, jel, dopusti meni. Pa Ebu Ubejde zubima, jel, prišao poslanik sa oseljem, uzelo ga za glavu i zubima izvuko tu strelu. Njegov zub puko. Znači, dok je to radio, njegov zub puko. Tako da je ostao bez prednja dva zuba. Ebu Ubejde, Amir ibn Džarrah. Ali izvadio je ove dvije, jel, strele koje su bile u licu poslanika sallallahu alaihi wasallam. Jedan čovjek, to ono što mi znamo i što je poznato, u cijeloj siri poslanika sallallahu alaihi wasallam u periodu 23 godine, jedan čovjek je skončao od ruke poslanika sallallahu. Ne direktno, nego indirektno, ali smatra se da je razlog njegove smrti upravo ovo što ću ja sam spomenuti. Naime, Ubej ibn Halef u Mekki ima običaj ružan i smijavao je poslanika sallallahu. Znači, bio od onih koji su prednjačili u tome. Vrijeđao i smijavao poslanika sallallahu alaihi wasallam. Često to radi u Mekki. Do te mjere da jedne prilike kazao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dok su bili još u Mekki, imam jednog konja, čistokrvni arapski konj, najbolja sorta, najbolja vrsta. Posebnom hranom ga hranim. I kažem ti da kad se susretnemo na bojnom polju, ja ću jahat tog konja i ubiću te, o Muhammed. Prijetio. Pa mu je tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao, ne, nego ću ja ubiti tebe, inšallah. I na tom je se završilo. Nakon ovih godina koji su prošle, Bedr, evo ga sad i Uhud,
Ubej ibn Halef na bojnom polju, odnosno sad u nekom momentu, ne znamo tačno, hronologija događaja inače problem, ali kako god znamo da se desilo, da je Ubej ibn Halef vidio gdje se nalazi poslanik sa osvrljem, jahao ovog konja i zaputio se ka njemu s namjerom da ga ubije. Naravno, ashabi su to vidjeli, pa su neki od njih htjeli da zaštite odmah poslanika, ima ih sad više, da zaštite poslanika sa osvrljem, ali im je on uzeo od jednog ashaba koplje, poslanik sa osvrljem, udario ovako kopljem, jel, ashabi se razišli. I kazao, pustite ga, on je moj. Pa kad je Ubej ibn Halef došao na udaljnost koju on može da ga pogodi, poslanik sa osvrljem hitio koplje na njega. Bacio koplje na njega i to koplje će ga pogoditi tačno između njegovog štita, jel, zašnji oklop dole i kaciga. Imaju prolaz, procijep, jel tu? Ne štite sve. Upravo na to mjesto će udariti koplje poslanika sa osvrljem, jel, između vrata i ključne kosti, Ubej ibn Halefa. Ali će ga sam mi kadali malo zahvatiti. Neće ga pogoditi direktno. Evo će to biti jedna, mi bi rekli, posjekotina, što tako. Ubej ibn Halef ostao na konju. Jedni kažu da je pao s konja, Allah najbolje zna, vjerojatnije da nije pao s konja, jer je jahao sam poslije toga, bez ikakve pomoći. Što znači da ranjavanje nije bilo opasno. Međutim, Ubej ibn Halef je na sav glas, jel, uzvikivao i govorio, gotovo je, ubio me Muhammed. Pa kad su njegovi vidari vidjeli, jel, odnosno ljekari, ljudi koji su bili, jel, vični tome, ta rana nije smrtna. A rekao, ta rana nije smrtna rana, ne bre, nije te ubio. On je kazao, ne tako mi Allah. On samo da je pljucnuo prema meni, oborio bi me s konje i ubio. Tako je bilo. U povratku u Meku, dok sad išli sa Uhuda do Meke, negdje u putu među Meke i Medine, Ubej ibn Halef je umro. Od posljedica ranjavanja, kako god, znamo da je Ubej ibn Halef skončao na ovaj način. Nakon što su konsolidovali svoje redove i nakon što je bitka krenula ka svojoj završnici, odnosno kad se već vidjelo da je to to, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je počeo da se raspituje i pitao za neke od svojih ashaba. Jer je vidio da je stanje teško, da su mnogi izgubili život i tad poslanik sallallahu alejhi ve sellem pita ove koji su oko njega, gdje je taj i taj. Ne vidi ih sve. Znači, vidi ove neki oko njega, fale mu još neki ljudi. I tad će poslanik sa osvrljem upitat, gdje je Sa'd ibn Rabija? Gdje je Sa'd ibn Rabija? Sa'd ibn Rabija je bio od onih koji su iz Medine prvi primili islam. Sa'd ibn Rabija je bio od pomagača Allahove vjeri. Sa'd ibn Rabija je bio bogat insan. To onaj čovjek kojeg je poslanik sa osvrljem popratio sa Abdurrahman ibn Aufom. To je Sa'd ibn Rabija. A? Da je kazao Abdurrahman ibn Auf, jel, imam kuću, pola tebi, pola meni. Sve što ja imam, pola tebi, pola meni, ne skiraj se. Imam dvije žene, jednu ću razvesti, jel ti o ženi koju hoćeš od njih. To je Sa'd ibn Rabija. I evo ga sad na bojnom polju, pita poslanik sa osvrljem za njega. A? Nađite mi Sa'd ibn Rabija. Je li živ, je li dobro? Pa će poslati Zaid ibn Sabita, poslanik sa osvrljem, da ga traži na bojnom polju i Zaid ibn Sabit će ga naći na bojnom polju, ali na izdisaju. Da je Sa'd ibn Rabija bio na izdisaju. Pa mu je kazao, jel, Zaid ibn Haris, jel, Zaid halali, Zaid ibn Sabit, poslanik sa osvrljem pita za tebe. Poslanik sa osvrljem pita za tebe. Pita kako si. Jesi živ, jel? Kaže mu Sa'd ibn Rabija, prenijetiš selam od mene poslaniku sam na sebe. I kazat mu da sam ja veselio. Osjeti. To je to kraj. I kaže mu, neka ga Allah nagradi za sve ono što je uradio za nas i za ovaj ummet. A poruči mojim ensarijama da im od mene halala nema. Ako se išta desi poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, a među njima ima jedan samo koji može svoje očne kapke da otvori, ima da ga štitite i da ga branite. I recite mu da smo mi našli da je istina ono što nas je on obavijestio. Sa'd ibn Rabija na izdisaju
ne spominje ni svoj metak, ni svoju familiju, ni ovo, ni ono, ništa. Nego spominje ono što mu je najvažnije, najbitnije. Poslanik sa osvrljena, nek on bude dobro i reci mojim ensarijama da vode brigu o njemu. Abdullah ibn Džahš, na dan Uhuda, jedan sahaba koji su isto tako preselili, jel? Na dan Uhuda je rekao: Allahu moj, dovio pri bitki, tako ti tebe samog i tvoje veličine, podari mi da na bojnom polju susretnem čovjeka čiji je kufr velik. Adimu kufr, adima kufr, da bude njegov kufr velik, da bude pravi veliki čafr. Pa da me on svojim kopljem probodi, da mi sabljom nos i uho odsjeći i da tu padnem i preselim kao šehid, da sutra kad me upitaš gospodaru, a zašto o Abdullah, da kažem: zbog tebe gospodar. Zbog tebe gospodar. Amr ibn al-Jamuh je bio hendikepiran čovjek. Mi bi rekli invalid. I imao je opravdanje da ne ide na Uhud. I bio je stariji čovjek. Ali je htio da izađe na Uhud. Pa su njegovi sinovi ga sprečavali da ne ide. Ne možeš ti na Uhud. Stariji čovjek, hendikepiran. Pa je on insistirao da ide na Uhud. Pa su zovnili poslanika, sam sve ne znači da ide. Pa kaže poslanik sve, pustite ga. Pustite ga, nek ide. Pa je Amr ibn Džemuh izašao na Uhud, borio se i preselio kao šehid. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem za njega: vidio sam ga u džennetu, jel, kako se šeće i hoda kud god hoće, a na njemu nema više nikakvog invaliditeta. Abdullah ibn Haram, otac od Džabir, jel, Džabir ibn Abdullah, jel, Abdullah ibn Haram je prije bitke na Uhudu sanjao Mubešira ibn Abdul Munzira. A Mubešira ibn Munzira je preselio na Bedru, bio njegov prijatelj. Sanjao njega i u snu ga vidio i pitao ga: jel, kako si? Pa mu ukazao: mi smo u džennetu, uživamo, a ti ćeš nam se za koji dan pridružiti. Ovaj san kad je usnio, rekao ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: ispričao ovaj san Allahu poslaniče, tako i tako sam vidio u snu. Kaže mu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: možda je to radosna vijest o tvom šehadetu o Ebu Džabir. Možda je to radosna vijest o tvom šehadetu o Ebu Džabire. Abdullah ibn al-Haram je predosjetio to. To je to. Pa i svom sinu kazao će preseliti na Uhudu. Svom sinu Džabiru kada će preseliti na Uhudu. I da ima dug toliki i toliki i da ima 9 čerki. Da se brine za njih Džabir ibn Abdullah poslije njegove smrti. To su neki od ashaba koji su preselili, jel, koji su preselili na Uhudu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem, nakon što mu je Ebu Ubejde izvadio one ostatke strijele iz lica, obilno krvario. To znamo da mu se krvarenje nije moglo zaustaviti, jel, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem krvario, da mu je Ali ibn Abi Talib donio vode, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem to sapravo, ali da i dalje krvario. Fatima, kćerka njegova, jel, radijallahu ta'ala anha, isto tako pokušava da uzdaje krvarenje na licu svog oca, nije uspjela. Pa je smrvila osušeno palmino lišće, jel, pruće, ili onu hasoru, i napravila od nje melasu i stavila na lice poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i tako zaustavila, jel, krvarenje. Ono što znamo još kad spomeni Fatimu, jeste da su žene uzele učešće aktivno u bitci na Uhudu. Obzirom da je Uhud bio blizu Medine, da su neke od njih, Enes ibn Malik nam navodi konkretno Aishu i Ummu Sulejm, a Ummu Sulejm njegova majka. Kaže da ih je vidio na Uhud, kako su zadigle svoje halje i kako idu i napajaju one koji su bili ranjeni, jel, poje ih vodom one koji su bili ranjeni. Primarno su pomogle, jel, u previjanju rana ranjenicima i u hospitalizaciji ovih koji se moglo, jel, kojima se moglo pomoći, jel. Žene, sahabijke, radijallahu ta'ala anhunne. Sam završetak ove bitke, jel, sam završetak ove bitke je isto tako čudan, zanimljiv i posebno bi kazali. Jel. A to je da nakon što se poslanik sallallahu alejhi ve sellem ispeo na Uhud i
stacionirao na jedno mjesto i oko njega je sad veći broj ashaba, mušrici su se već povukli većim dijelom, ostaje još samo jedan čovjek koji je izašao djelom onako da kažemo da demonstrira svoju veličinu, odnosno svoju pobjedu na Uhudu. A riječ je naravno o Ebu Sufjan. Ebu Sufjan koji je bio predvodnik vojske plemena Kureša. Kada se vratio na bojište Ebu Sufjan i izašao tu, počeo je da doziva glasno. Jer je znao da su muslimani gore. Pitao, da li je Muhammed živ? Ovako glasno je. Da li je Muhammed živ? Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao svojim ashabima, nemojte mu ništa odgovarati. Nemojte mu ništa odgovarati. Šutite. Nakon što nije dobio nikakav odgovor, Ebu Sufjan pita ponovo. Da li je sin Ebu Kuhafin živ? Pita Ebu Sufjan. Ko je sin Ebu Kuhafin? Ebu Bakr Siddiq. Da li je sin Ebu Kuhafe živ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne odgovarajte. Ebu Sufjan priča sam sa sobom. Ne odgovarate mu ništa. Treće pitanje postavlja Ebu Sufjan. Da li je sin Hatabov živ? Poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, ne odgovarate mu ništa. Nakon ovoga, kad Ebu Sufjan kaže ova tri pitanja, postaje nikomu da nikakav odgovor, tada kaže, sve smo ih pobili. Ne zna sad dešavanje, koji je rezultat bitke i tako, to se sve odigralo u par sati. Znači on sad kad pita, živ, misli da nisu živi i to je to. I onda kaže glasno, sve smo ih pobili. To je to. Omer ibn al-Hatab nije mogao da se strpi sad. Kad je on kazao, sve smo ih pobili, Omer ibn al-Hatab nije mogao da se strpi i kaže, slagao si Allahov neprijatelj. To što kazao nije istina. I uskoro ćeš se sam uvjeriti da su živi ovi koji si spomenuo, jer će ti oni nanijeti nove poraze. Kao Omer ibn al-Hatab. Tad je shvatio da su živi. Možda ovo bila od provokacije od strane Ebu Sufjan, da ih malo navuči, da ne bi progovorio neko od njih, da zna o čemu je riječ. Tad je shvatio da su živi, a onda sad Ebu Sufjan im kaže, ovo je osveta za Bedr, ovaj dan za onaj dan, odnosno dan Uhuda za dan Bedra. On hoće ovo da kaže im kao da bude jedan je sad. Vi ste pobjedili nas na Bedru, a mi smo sad pobjedili ovdje vas na Uhudu. Rat je takav, jučer ste pobjedili vi, a danas smo pobjedili spala mi. Ono što je zanimljivo prije nego što nastavim ovo kazivanje jeste da pita za poslanika sa osadom, za Ebu Bekra, za Omera. Ovo je tek koja godina po hidžru? Treća. To je tu treća godina po hidžri. Odakle njemu da baš pita samo za ovu dvojicu insana? I to baš Ebu Sufjan pita za njim. Zato što je već tad bilo poznato koja je vrijednost ove dvojice insana. Znači već tad ljudi u Meki, mušrici mekanski i svi u Medini, niko nije imao ni trunku sumnje da su ova dva insana posebni. Abdullah ibn Omer prenosi mnogo hadisa od poslanika s.a.v. u kojoj govori poslanik s.a.v. kazao, išli smo Ebu Bekr, ja i Omer. Ušli smo Ebu Bekr, ja i Omer. Izišli smo Ebu Bekr, ja i Omer. Uspjeli smo se tu Ebu Bekr, ja i Omer. Uvijek spominje Ebu Bekr i Omer. Ebu Bekr i Omer. I Ebu Sufjan sad isto spominje spominje. Jer zna koja je njihova vrijednost. I onda ibret veliki. Da postoje skupine ljudi koji dođu i negiraju vrijednost ovih ljudi. Kakav je Bekr, Omer, to su kao odmetni se ljudi poslije smrti poslanika. Audhu billahi minash shaitanir rađim. Ovo su najvredniji umetu poslanika. I zato su tu. To čak u ovom momentu je nevjernik Ebu Sufjan. I on to zna. I zato pita za njih jer zna koja je njihova vrijednost.
Zato i nisu slučajno ashabi odmah izabrali ni za halifu. Ebu Bekra, a Ebu Bekr lično postao Omera da bude halifa. To je to. Ali ova dva srca koja kucaju uz poslanika sa osellem, su dva najposebnija srca od svih ashaba, tu moraš znati. Ova dva srca, srce Ebu Bekrovo i srce Omerovo, nije bilo takvih do njihove, prije njih, niti je bilo poslije njih, nikad. Čuo su dva najposebnija insana poslije poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. I to je vjerovanje naše, ehlu sunne vel džemaa. I dičimo se tim, i ponosimo se, da kažemo da je Ebu Bekr Sidik najbolji nakon vjerovjesnika i nakon našeg poslanika od ovog ummeta, a da nakon njega po vrijednosti dolazi Omer ibn al-Hattab. To je znao čak i Ebu Sufjan već pod kraj bitki na Uhudu. Zato je ibret da neki ljudi to jel, ne znaju ni dan danas. Ono što je također ibret jeste da i sam Ebu Sufjan, inače Ebu Sufjan bio 10 godina stariji od poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Njegovo pravo ime je bilo Sahr ibn Harb ibn Umeije. Jedan od predstavnika dinastije Umeije, Benu Umeije, tako zvani. Koji su zadužili ovaj ummet posebno. Pogotovo za vrijeme vladavine njegovog sina Muavije ibn Abi Sufjan. Da 10 godina on vladao, da je napravio izuzetno snažnu islamsku državu. Zato Benu Umeije, od Benu Umeije je Osman ibn Affan. To je ista loza. Oni su ista porodica, su ista familija. Ibret svih ibreta je da je Ebu Sufjan sad nevjernik. Ali da će za nekoliko godina osvojenje Mekke bit i on će prihvatiti islam. Jest, na početku njegov islam bio malo klimav. Klimav bio. Vidjet ćeš to kako je govorio o tom. Ali u isto vrijeme vidjet ćeš da je poslanik sa Oseljem znao vrijednost ovog čovjeka. Pa ćemo od onog ratnog plijena sa Huneina dat 300 deva. Njemu, Ebu Sufjan sam. Kao hedije, kao poklon. A onda će njegov iman poslije toga i događaj koji će uslijed ojačati, Ebu Sufjan će se ustabiliti i preseliti kao šehid u bitci na Jermuku spavu. Zato mi kažemo da bez obzira kakav je čovjek danas, ima za njega nade. I uvijek se može pokajati, a vrata Allahove milosti su uvijek otvore. Zato onaj ko je nešto zgriješio, ko se udalio od Allaha, nek ne tuguje, nek, ako je živ i ako mu ostale još sahad života, dovoljno je. Samo nek se vrati. Samo nek se pokaje. Allah će prihvatiti njegovo pokajanje. Pa makar ne dočekao ni sabah, Allah će prihvatiti njegovo pokajanje. Ako čak i ne klanja jedan namaz, Allah će prihvatiti njegovo pokajanje. Ako je oprostio Ebu Sufjanu i uputio ga na istinu, zašto da Allah ne uputi jel, na istinu onoga koji mu se vrati, koji mu se pokaje? Zato je ovo nada i za nas. Jel? Nada velika i za nas. Da bez obzira koliko čovjek nekad skrene i zaluta i udalji se, uvijek ima prostora i mjesta da se vrati. Jel? Tada je Ebu Sufjan dodao, jel, nakon ovog dijaloga sa Omerom, kratkog, dodao je još nekoliko stvari, s ovim ćemo završiti. Jel? Među ubijenim ljudima, ovi koji su preselili sada u Uhudu, naći ćete masakrirane neke od njih. Masakrirane. Znači, neko ih izmasakrira. Ja to nisam naredio, ali mi nije žao. Ako kaže. Nisam, nemojte mi da sam ja to naredio, nisam, ali u isto vrijeme pošteno. Nije mi se žao što su to uradio. Iskren bio. Inače, Ebu Sufjan bio takav. Častan neprijatelj. A? Nije muljio nikad, tamo malo ništa. On je bio ovakav neprijatelj na bojnom polju. Rat. Bitka, to je to. Nikad nije zabilježeno da je on vrijeđao poslanika sa osvijem. Nikad. On nije bio poput Umeje, a poput Ubej ibn Halefa, Ukbe ibn Abi Mu'it. To su bilo ološ. I oni su skončali kako su skončali. Ebu Sufjan, ne. Dostojanstven bio čovjek. Sad kaže ovo što kaže. Vidio, ima masakrirane ljudi stvarne. I on vidio. Ali ja to nisam naredio. Ali odmah kaže, ne mogu sad reći, ne žao. Vi ste moji neprijatelji, tako se desilo kako se i desilo. Tad mu Omer kaže, jel, ali mi nismo isti. Katlana fi dženne. Naši ubijeni su u džennetu, a vaši ubijeni su u vatri. Kao da je ovo naljutilo malo Ebu Sufjan. Pa je on tad kazao, jel, u'lu hubel.
izraz koji su oni koristili kao mušnici, obzirom da je Hubel bio njihovo vrhovno božanstvo. On je tad kazao Ulu Hubel ili Hubel je najveći. Veličajte Hubela, veličanstven je Hubel. Tad je poslanik sa oselem progovorio i kazao, zar mu nećete odgovoriti? Pa su pitali Allaho poslanice, šta da mu kažemo? Kaže poslanik sa oselem, recite mu, Allahu a'la wa ajal. Allah je najuzvišeniji i Allah je najveći. Allah je najuzvišeniji, Allah je najveći. Ebu Sufjan na to dodaje, lena uzza wa la uzza lakum. Spominje drugo božanstvo. Nakon Hubela, spominje uzza. Mi imamo uzza, a vi nemate uzza, kaže Ebu Sufjan. Lena uzza wa la uzza lakum. Poslanik se sve isto kaže, za mu nećete odgovoriti. Pa oni kažu čime da mu odgovorimo Allahu poslanicu, šta da mu kažemo. Kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam, recite mu, Allahu maulana wala maula lakum. Jel? Allah je naš zaštitnik, a vi nemate nikakvog zaštitnika. Nakon ovoga, Ebu Sufjan će da se okreni i da sa svojom vojskom pođe sa bojnog polja. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem će tad izdat Ali ibn Abi Talibu naređenje da on zajedno sa svojim skautima izađe samo u kratku pratnju i da vidi kako će krenuti kući. Pa mu kaže, ako vidiš da su zajahali konje, vrati se i obavijesti nas. A ako vidiš da su zajahali deve, to znači da su se zaputili ka Mekki i da se najvjerovatnije neće se vraćati u Medinu. Ako budu na konjima, postoji opasno da će oni šta? Vratit se ponovno. Pa Ali ibn Abi Talib izašao, vidio da su oni zajahali svoje deve, s tim su otprilike znali i bili sigurni da se neprijatelj više neće vraćati. Ono što je sad ostalo jeste završetak ove bitke, ubijeni šehidi, treba ih pokopati. Ali prije toga, prije nego što poslanik sallallahu alejhi ve sellem siđe među njih, prije nego što vidi ih, ugledat će u daljini kako se jedna žena žurno približava. Ide na bojno polje, neka žena. Tad će poslanik se o svemu krenuti sa sahabima i kazat el mar'atu, el mar'atu. Još je nije prepoznao. Kazat će žena, žena. Izdajući time naredbu, neka je neko za, neka je neko zaustavi. Nek ne ide ovamo da ne vidi ovaj masakr. O tome koja je žena u pitanju, jel? Zašto je došla na Uhud i kako je čovjek jedan zaustavio na vojnom polju, govorit ćemo ako Boga sljedeće subote. Wallahu ta'ala, a'lam, sallallahu alejhi ve sellem, Muhammedu, ala alihi wa sahbihi ecma'in.